Pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama Dragana Milošević uručila je ugovore korisnicima koji su dobili sredstva na konkursu za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja iz oblasti javnog informisanja u 2021. godini. Zaista velika čast i zadovoljstvo da sam u prilici da u ime Pokrajinskog sekretarijata uručimo 140 ugovora za proizvodnju medijskih sadržaja na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, kako štampanih, elektronskih, tako radio i TV emisija. I ono što meni čini zaista veliko zadovoljstvo, smo ove godine opredelili iznos od 49 miliona i 200 hiljada dinara. Bio je težak zadatak za komisiju i za mene lično iz razloga zato što je veliki broj projekata pristigao na adresu samog sekretarijata, ali ono što jeste činjenica jeste da je kontinuirana podrška, snažna podrška kako pokrajinskog sekretarijata, tako i pokrajinske vlade za sve medijske kuće na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, pre svega zarad istinitog, pravovremenog i objektivnog izveštavanja svih naših građana. I ono što jeste zapravo cilj ovakvih projekata jeste da se bave svim temama društvenim, pre svega i zdravlja, i kulture, i identiteta, istorije i svega onoga što čini naš svakodnevni život. Pri tome moram da istaknem da Pokrajinski sekretarijat zaista svake godine pruža snažnu podršku svim medijskim kućama, ne samo na ovom konkursu, već i na drugim konkursima, poput unapređenja profesionalnih standarda, takođe za konkurs za osetljive grupe. Zaista se trudimo iz godine u godinu i taj trend jeste takav kontinuiran da raste iznos podrške ka medijskim kućama i to je ono što jeste naše opredeljenje i što ćemo činiti i u buduće kontinuirano. Ukupan iznos sredstava je 49,2 miliona dinara.